Autocesta Beograd-Sarajevo će se graditi u dvije trase koje se na području Srbije odnose na dionicu Sremska Rača-Kuzmin u dužini od 17 km i Požega-Užice-Kotroman dužine oko 60 km. Komercijalni ugovor zajedno sa izradom projektne dokumentacije za prvu dionicu potpisan je danas, a njena vrijednost je 250 miliona eura. Ugovor su potpisali srbijanska resorna ministrica sa predstavnicima Puteva Srbije i turske kompanije Tašjapi. Nema stabilnosti regiona, celog regiona, bez povezivanja, bilo da su u pitanju autoputevi, bilo da su u pitanju železnice i neki drugi vidovi saobraćaja. I zato je današnji dan izuzetno važan. Očekujemo 2020. početak radova na autoputu između Srbije i Bosne i Hercegovine. Tašjapi je jedan od naših najboljih kompanija i vjerujem da će se ovaj veliki projekat uspješno realizovati. Turska smatra Srbiju važnim faktorom kada je riječ o stabilnosti u regionu, a između naše dvije države postoje odlični odnosi koji su iz dana u dan na sve višem nivou. Sljedeće godine se očekuje potpisivanje financijskog ugovora, a benefite od izgradnje autoceste Beograd-Sarajevo imaće obje zemlje. Izgradnjom inače ovog autoputa Bosna i Hercegovina će moći da izađe na koridor 10 i na koridor 11 koji Srbija radi, a s druge strane Srbija će moći da koristi koridor 5C koji također se gradi između Mađarske, Hrvatske i Bosne. Dakle, svaka vrsta povezivanja je veoma značajna. Nema malih i velikih puteva, nema malih i velikih pruga. Značajno je za razvoj i za pre svega bolji životni standard. Mi političari smo ovde da stvorimo uslove da se bolje živi u našoj zemlji ili celom regionu. Današnje potpisivanje ugovora predstavlja i rezultat trilaterale Srbija, Turska i Bosna i Hercegovina, naglasio je ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Srbije. Značaj izgradnje autoceste Beograd-Sarajevo odnosi se i na robnu razmjenu, s obzirom da je Bosna i Hercegovina važan vanjsko-trgovinski partner Srbije. 8% našeg ukupnog izvoza ide i odnosi se na tržište Bosne i Hercegovine. Polovina spoljno-trgovinske razmjene Srbije sa zemljama članicama CEFTA sporazuma odnosi se na Bosnu i Hercegovinu. Dakle, imamo najveći obim spoljno-trgovinske razmjene u regionu sa Bosnom i Hercegovinom, a imamo ubedljivo najgoru infrastrukturu između dve zemlje. Smatra se da je današnje potpisivanje prve dionice autoputa Beograd-Sarajevo ujedno jedna od pozitivnih vijesti za region koji je u posljednjem periodu obilježen taksama, barijerama i blokadama.